gostom da budete ovde. Prije svega želim da se zahvalim na vodstvu kluba na čelu sa predsjednikom gospodinom Keveljom na ukazanom povjerenju. Velika je čast i zadovoljstvo biti direktor fudbalskog kluba Veleža. Ponuda za saradnju je došla za mene iznenada, ali sam i objeručki prihvatio i mislim da imamo lijepu budućnost pred sobom. Fudbalski klub Veleža je velikan bosansko-hercegovačkog nogometa i nadam se i bit će mi čast da dam svoj doprinos ovom klubu. Vezano za moj prijašnji rad, kao što je predsjednik već rekao, mi ste vjerovatno s tim upoznati. Nekoliko godina sam radio u fudbalskom klubu Sarajevo kao trener i direktor akademije i u mladoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Veliki dio karijere sam proveo u inostranstvu, radeći kao trener šef stručnog štaba u klubovima u Keniji, Slovačkoj, Bahreinu, Kuvajtu. Mislim da je to preko 20 godina rada na fudbalskom terenu. Moram istaknuti da sam se vrlo lako dogovorio sa vodstvom kluba vezano za planove u narednom periodu koji su ispred nas. Mislim da je ispred nas prelazni period koji će svakako biti izazov. Nemamo puno prostora za neke velike promjene, kao što sam znate. I iz tog razloga će biti ključno da te promjene budu jasno usmjerene i osmišljene. S tim ciljem i s uvjerenjem da je to ostvarilo prijemu zbog u zajedničku saradnju. Naravno, kad govorimo o omladinskom pogonu, imam veliko iskustvo tu, rad s omladinskim pogonom je rad na dugoročnim ciljem. Vjerovatno znate da u periodu dok sam bio u akademiji fudbalskog Sarajeva i dan danas su vidljivi rezultati tog rada. Veliki broj tih igrača je nastupao za prvi tim ili su i dan danas još tu su napravili ino transfere, tako da mislim da je to vidljivo i da je taj neki pečat koji je ostavljen tu lako prepoznati. Ono što još želim za kraj da prenesim navijačima fudbalskog kluba Velež i svima koji vole fudbalski klub Velež, ja se iskreno nadam da će ubrzo biti u mogućnosti da prepoznaju rezultate našeg rada. I još jedna informacija u cilju maksimalne posvećenosti i profesionalnosti u radu sa fudbalskim klubom Velež. Ja sam odlučio da preselim u Mostar, da bi bio što bliže ovdje, da bi bio svakodnevno u klubu i da bi maksimalno posvetio svoje vrijeme za dobrobit svih nas. Hvala.